Povodom Dana Evrope na spomen kosturnicu bugarskim oružanim snagama vence su položili predsjednik gradske opštine Palilula Boban Đunić, ambasador Bugarske u Srbiji, bugarski konzul u Nišu i predstavnici Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne zajednice. 9. maja je Dan Evrope i u susret Danu Evrope svake godine se okupimo ovde da odamo počast. Nešto oko 2500 bugarskih vojnika je ovde sahranjeno. U završnim akcijama u borbi protiv okupatora oni su položili svoje živote za odbranu i naše domovine u borbi protiv fašizma svakako. Spomen kosturnica podignuta je 1948. godine u naselju Ledena stena i posvećena je bugarskim vojnicima poginulim u završnim operacijama borbe protiv nemačkih okupatora. Svički nije vinagi dolžim nešto na... Svi mi dugujemo našim precima veliku zahvalnost za one civilizacijske tekovine koje imamo trenutno, koje imamo sada. Veliki broj vojnika su dali svoj život, žrtvovali svoj život zbog viših interesa, zbog viših ideala za oslobođenje, ne zbog svojih ličnih interesa. I tu žrtvu treba poštovati. Imate jedna hubava velika cel. Gradska opština Palilula ostvaruje uspešnu saradnju sa Bugarskom kroz prekograničnu saradnju i IPA fondove i u znak zahvalnosti zbog dosta realizovanih projekata ambasadoru Bugarske i bugarskom konzulu u Nišu Atanasu Krstinu opština je uručila povelje, najveće opštinsko priznanje.